ono što jeste suština to je da sam sistem bude upravljiv, da bude pravičan, da bude transparentan, da oni koji su zaposleni u javnim službama budu motivisani, odnosno da se vrednuje rad najboljih, da se napravi jedno ujednačavanje plata i mislim da, da je to neka, neka rekao bih suština kako bi krajnji korisnici, dakle građanki i građani Srbije imali što bolje usluge.